لم يعد يفزعني نهر الدماء. U vremenu punom košmara, laži, zabude. Mnogi traže sreću, ali na pogrešnim vratima kucaju. O ti koji želiš sreću, ne možeš biti sretan bez islama. Čovječe, još nije kasno, još ti srce kuca, pokaj se. O čovječe, upoznaj islam, upoznaj svoga poslanika. Ja volim mog poslanika. Osjeti šta je sreća kroz ciklus predavanja, upoznaj svoga poslanika. Poznajemo li dovoljno onoga koji nam je donio našu čistu vjeru? Poznajemo li dovoljno onoga koji nam je objasnio našu vjeru? Poznajemo li dovoljno posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Poštovani slušaoci, dobrodošli u emisiju Upoznajmo svoga poslanika. A'udhu billahi mine shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hvala Allahu, gospodaru svjetova. Salavat salam posljednjeg Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Poštovani slušatelji Radio Naba, assalamu alejkum rahmetullahi ve berekatuh. يوم حشري وفلاحي يا جراحي يا جراحي يا جراحي يا جراحي يا جراحي يا جراحي. Kao što ste mogli čuti u najavnoj špici, mnogi od nas traže sreću i kucamo na sva moguća vrata, ali istinska i prava sreća se može naći jedino u islamu i jedino praktikovanjem onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio u svojoj plemenitoj knjizi Kur'anu i čuvanje od onoga što je zabranjeno također u plemenitoj knjizi Kur'anu. Također, pored toga, čovjek mora i pratiti i izučavati siru poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegove hadise i kako je on u određenim situacijama postupao, da li u ibadetu, da li u nekim drugim stvarima, da bismo našli istinsku i pravu sreću, to je jedino ispravno rješenje. Već smo treću noć u ciklusu, treća emisija u ciklusu koju organizuje džamija Kralj Fahd pod nazivom Upoznaj svoga poslanika. Nešto više u večerašnjoj temi će nam reći naš gost da ga Allah subhanahu wa ta'ala nagradi što se odazvao i što će u narednih sahati poslije družiti s nama na temu poslanikova umjernost u ibadetu, a gost je Nezim Efendija Halilović Muderic. I on će nam pričati, kao što rekao, poslanikova umjerenost u ibadetu, a vi ćete se moći javljati kao i protekle dvije večeri na naš kontakt telefon 062-215-541 062-215-541 i postavljati pitanja putem SMS-a. Iz protekle dvije večeri smo vidjeli da je bilo dosta vaših pitanja, nadam se da će tako biti i večeras, a opet bih vas na početku zamolio da pitanja budu striktno vezana za temu i da ćemo prednost onim pitanjima koja budu vezana za temu. A još jednom ponavljam, tema je poslanikova umjerenost u ibadetu. Neko nas proziva već i to je znak da trebamo da vam kažemo, ne možete nas direktno prozivati jer nećemo odgovarati na vaše pozive jer nismo u tehničkoj mogućnosti. Jedino možemo putem SMS-a s vama stupiti u kontakt, to jest da nam vi šaljete pitanja putem SMS-a i mi ćemo vam odgovarati na pitanje.
To je bilo to što se tiče kratke najave. Ja bih sada prepustio riječ našem dragom bratu Nezimu Efendiju Haliloviću u Mudarisu i da nam kaže nešto o temi poslanikova umjerenost u ibadetu. شهيد حارب الكفار في كل البطاح يا جراحي يا جراحي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Braće i sestre u islamu, u okviru ciklusa predavanja na temu Upoznaj svoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tema našeg noćašnjeg druženja na talasima Radio Nabe je poslanikova sallallahu alejhi ve sellem umjerenost u ibadetu. U poslaniku sallallahu alejhi ve sellem vjernici, iskreni, pravi mu'mini imaju najljepši uzor, a njegova djela i riječi nikada nisu dolazila u kontradikciju. Allah Lešanuhu u 21. ajetu sure Al-Ahzab kaže stedu billah: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Vi u Allahu, poslaniku sallallahu alaihi wasallam, imate najljepši uzor za onoga koji se nada Allahovoj milosti i nagradi na onom svijetu i koji često Allaha spominje. Al-Lešanuhu je odabrao poslanika sallallahu alejhi ve sellem za plemenitu misiju koja je u isto vrijeme milost ljudima kao što je milost i on sam kao prenosilac istine. Slanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema tome nije samo milost za ljude, već je milost za svjetove koji osjećaju veličinu istine, kao što stoji u 107. ajetu sure Al-Anbiya. Stidu billah. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. A tebe smo samo kao milost svjetovima poslali. Možemo da postavimo pitanje kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem milost svjetovima. Time što uspostavljajući Allahu dželešanuhu zakon, odnosno šerijat, on uspostavlja red i mir na zemlji i dovodi ljudski rod u jedan harmoničan hod koji poznaje cijeli kosmos, a to je slavljenje onoga koji nema početka niti ima kraja. Govoreći o ummetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, o njegovoj umjerenosti, odnosno o njegovom mjestu u odnosu na druge narode ili ummete, Al-Lešanu u 143. ajetu sure El-Bekare kaže istedbillah: وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. I tako smo vas stvorili srednjim ummetom, odnosno zajednicom, da budete svjedoci protiv ostalih ljudi i da poslanik sallallahu alejhi ve sellem bude svjedok protiv vas. Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio izložen raznim neprilikama od strane mušrika, mnogobožaca Mekke, neki vjernici, neki njegovi ashabi su govorili da na mušrike prizove Allahu dželešanu srdžbu, a on to odbija jer nije poslat sa tim ciljem. A Nebi Hureyre radijallahu anhu ennehu qila li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, prenosi Ebu Hureyre radijallahu anhu da je rečeno poslaniku sallallahu alaihi wa sallam: odu'u alal mušrikin, traži kaznu uništenja mušrika od Allah dželešanu, Allahu poslaniče, fa qal: inni lam ub'at la'anan wa innama bu'ithtu rahmah. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio: ja nisam poslat kao onaj koji proklinje, već sam poslat kao milost ljudima. Ovo je pouka za one koji pozivaju istini da nakon najmanje prepreke na koju naiđu ne izgube nadu i ne počnu proklinjati, zadovoljavajući se time što su oni na pravom putu, a ostavljajući druge ljude. Islam od svojih pripadnika, pogotovo onih koji se posebno bave pozivanjem u islam, bave davom, traži ustrajnost i čvrstinu. Etimološki ibadet znači pokornost i poniznost, a Ibn Tejmije u poglavlju o ibadetu kaže: din ili vjera sadrži značenje pokornosti i poniznosti,
a obožava Allah Lešanu i njemu se pokorava, to jest pokorava mu se i predaje mu se, pa vjera Allahova je čisti ibadet, pokoravati se i biti poslušan samo njemu. Islam uspostavlja ravnotežu i umjerenost u svim oblastima i na svim horizontima. Ta opća misija Islama podrazumijeva da je ona misija koja obuhvata svaki prostor i obuhvata svako vrijeme, te da je primjenjiva za sve rase, klase i pojedince. Islam podrazumijeva normalan ljudski život, u kojem se dunjaluk i ahiret međusobno ne isključuju, već isprepleću. Islam nas uči kako treba živjeti i postizati dobra oba dva svijeta. Islam je vjera sredine i on, Islam, smješta ljudski život u jednu normalnu putanju. Islam ne zapostavlja dunjaluk na račun ahireta, niti obrnuto. U Islamu se znaju prioriteti i ne smije se šteta činiti na račun nečeg drugog. Zbog toga je obaveza svakog muslimana da ukazuje na istinu i da u svemu nađe mjeru. Islam nije vjera koja je smještena samo u džamije i oni koji tako smatraju imaju pogrešno razumijevanje Islama, jer je Islam toliko snažan i toliko velik da se ne može smjestiti na uzak prostor, i on obuhvata kompletan ljudski život na oba dva svijeta. On mora da obuhvati širu i užu zajednicu i on nije opterećenje za one koji ga ispravno razumijevaju. Islam nadilazi sve to i pruža mogućnost čovjeku da bude čovjek i da osigura svoje pravo, ali u isto vrijeme da štiti prava drugih. Zbog toga budimo dosljedni nosioci Islama i ukazujemo drugima na istinu, jer je to naša obaveza. Ukazujemo na to riječima i dijelom i budimo ponosni što nas je milostivi gospodar počastio Islamom u vrijeme kada čovječanstvo pati od mnogobrojnih zala. Buharija bilježi hadis u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučava Abdullaha ibn Amra ibn Asa radijallahu anhuma kako da uredi svoj život i svoje obaveze. An Abdullah ibn Amr qal dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa qal alam ukhbar annaka taqumu al-layla wa tasumu an-nahar fa qultu bala. Prenosi Abdullah ibn Amr radijallahu anhuma, došao je kod mene poslanik sallallahu alayhi wa sallam i rekao mi: obaviješten sam da provodiš noći u ibadetu, a da dane postiš. Rekao: da. Kale fela tef'al, kum venim, ve sum ve aftir, fa inne li džesedike alejke haqqan, ve inne li ajnike alejke haqqan, ve inne li zauđike alejke haqqan, ve inne li zauđike alejke haqqa. Reče: nemoj to stalno činiti, nego ibadeti noću i spavaj i posti, ali i mrsi druge dane, jer tvoje tijelo ima svoje pravo, oči imaju svoje pravo, gosti imaju svoje pravo i žena ima svoje pravo. Va inneke asa en jatula bike umurun, va inne min hasbike en tasume min kulli šehrin thalatata ajam, fa inna bi kulli hasanatin 10 amthaliha fa dhaka ad-dahru kullu. Možda će se tvoj život uduljiti, pa ti je dovoljno da postiš od svakog mjeseca po 3 dana, jer svako dobro djelo će biti desetorostruko nagrađeno, pa je to post cijelo vrijeme. Qal fashaddadtu fashaddada alayya fa qultu fa inni utiqu ghayra dhalik. Kale fa sum min kulli džumu'atin thalathata ajam. Ja sam bio uporan i rekao sam da mogu podnijeti više, pa mi reče: posti od svake sedmice po 3 dana. Kal fa šaddedtu fa šaddid alej fa kultu utiku gajra dalik. Rekao sam da mogu podnijeti više. Kale fa sum sauma nabijillahi Davud. Pa mi je kazao: posti post Davuda alejhi selam.
Kultu vama saumu nabijillahi Davud, upitao sam a koji je to Davudov post, kal nisfu dehr, reče pola života, odnosno posti svaki drugi dan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio vrlo blag i milostiv prema svojim ashabima i na taj način je plijenio njihova srca. Plijenio je inače srca ljudi koji bi, da je bio prema njima grub, od njega se razbježali, kao što Allah dželešanuhu govori o tome u 159. ajetu sure Ali Imran, treće kuranske sure. Stidubillah, fabima rahmetim min Allahi linta lahum, falav kunta faddan galidha l'kalbi lam faddu min hawlik, fa'afu anhum vastagfir lahum vašavirhum fil amr, fa'idha azamta fatavakkal ala Allah, inna Allahe yuhibbul mutavakkilin. Samo Allahovo milošću ti si blag prema njima, a da si osoran i grub, oni bi se razbježali od tebe. Zato im praštaj i moli da im bude oprošteno i dogovaraj se s njima. A kada se odlučiš, onda se pouzdaj u Allaha, jer Allah zaista voli one koji se uzdaju u njega. Napuštanje Islama i udovoljavanje svojim prohtjevima nije moglo naškoditi niti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem niti ummetu, jer se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem isključivo oslanjao na Allaha dželešanuhu koji upravlja velikim svemirom. Ničije odmetanje od Islama nije niti će naškoditi Islamu, nego samo dotičnom odmetniku koji će na dunjaluku doživjeti poniženja, na ahiretu bolnu kaznu u džehennemskoj vatri. Primicanje grijehu neminovno dovodi do njegovog činjenja, isto kao što insekti koji kruže oko vatre bivaju na kraju njenom žrtvom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tom smislu, brinući se za ummet da ne zapadne u sličnu situaciju, u hadisu koji bilježi Ahmed kaže: An Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem qala. Prenosi Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhuma da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: Inna Allaha lam yuharrim hurmatan illa wa qad alima annahu sayutalliha minkum muttali'un ala wa inni akhidhun bi hujazikum an tahafatu fi an-nar ka tahafutil firashi aw adh-dhubab. Nema niti jedne stvari koju je Allah zabranio, a da nije znao da će to neko od ljudi promatrati. A ja se bojim za vas da ne upadnete u vatru kao što to biva sa leptirom ili biva sa insektom koji kruži oko vatre. Umjerenost i blagost su dvije osobine koje treba da krase svakog iskrenog vjernika. Ovim pozitivnim osobinama upotpunjujemo svoj iman, svoje vjerovanje, ili suprotno tome radimo na rušenju svoje vjere. Islam od nas traži da budemo umjereni i da se čuvamo pretjerivanja, jer je posljedica pretjerivanja gubljenje upute, odnosno skretanje sa puta Islama. Lelešanu traži od nas da budemo umjereni i da olakšavamo kako sebi, tako i drugim ljudima. Pa u 185. ajetu sure El Bekare Al-Lešanuhu, govoreći o postu i o ruhsama, odnosno olakšicama koje su vezane za njega, kaže istidubillah: Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usr. Allah želi da vam olakša, a ne da poteškoće imate. Imam Ahmed prenosi od Amira ibn Urve da su ljudi došli da pitaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, govoreći: O Allahov poslanice, imamo poteškoće u tome i tome, a on je kazao: Inna din Allah yusr. Allahova vjera je u istinu lahka. I to je ponovio tri puta. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem više puta govori svojim ashabima, a ja ću ovom prilikom navesti predaju koju bilježi Buharija u Sahihu, a prenosi je Anas ibn Malik. Anas ibn Malik anna nabija sallallahu alaihi wasallam kal, prenosi Anas ibn Malik da je poslanik sallallahu alaihi wasallam kazao: Jesiru vala tu asiru wa bashiru vala tu nefiru. Olakšavajte, a ne otežavajte.
izazivajte smirenost, a ne odbojnost. Dakle, vjera islam je lahka, ali je problem što je mi vrlo često svojim pogrešnim tumačenjem i svojim pogrešnim potezima činimo teškom i grubom. Mnogi vjernici opterećuju sebe iznad svojih mogućnosti, pa dolazi nakon toga do posrtaja. Koliko ljudi je snažno, žestoko prihvatilo vjeru, ali nakon toga nisu do kraja bili dosljedni u tome. Nažalost, većina nas pravi veliku grešku kada govorimo o islamu i islamskim propisima, jer najčešće govorimo o zabranama, odnosno govorimo o haramima, tako da onaj ko nas sluša, pogotovo onaj koji se tek susreće sa islamom i sa islamskim normama ponašanja, on stiče utisak da se islam uglavnom sastoji od zabrana. Međutim, ovakvo tumačenje islama u potpunoj je suprotnosti s navedenim principima islama. Poslanikova, sallallahu alaihi ve sellem, prvenstvena zadaća bila je da plijeni ljudska srca svojim govorom i svojom praksom i da ne prepada, odnosno da ne rastjeruje ljude. Najbolji uzor u blagosti je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio blag i drugima preporučivao blagost. Navešću dva primjera koji to lijepo ilustruju. Kada su Židovi došli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike, kazali su mu: "Assalamu alejk, neka te zadesi smrt ili otrov na tebe." Poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovara: "Ve alejkum." I na vas. Kada je to čula Hazreti Aisha radijallahu anha, kazala je: "Neka vas zadesi smrt i Allahovo prokletstvo." Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Polako Aisha, treba da blago postupiš. Moja dova će biti uslišana, a njihova dova zaista neće." Drugi primjer njegove blagosti je da kada je jedan beduin došao i obavio malu nuždu u poslanikovoj sallallahu alejhi ve sellem skromnoj džamiji, prisutni ashabi su žestoko reagirali, a Omer ibn Hattab radijallahu anhu je isukao svoju sablju želeći da mu osjeće glavu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da se lijepo postupi sa ovim čovjekom iz pustinje, jer on ne zna pravila ponašanja, i kazao je da se na to mjesto prospe voda. Ovdje bi mogli da postavimo pitanje kako bismo mi postupili u ovakvim i sličnim situacijama. Dakle, trebamo biti blagi prema svojim roditeljima, prema svojoj djeci, suprugama, komšijama, rodbini, vjernicima, pa i prema svim Allahovim dželešanuhu stvorenjima, prema ljudima i životinskom pa i biljnom svijetu. Blagošću praktično pokazujemo i potvrđujemo odanost islamskim principima, a na taj način drugima dajemo lijepu sliku o vjernicima i o islamu. Islamski je princip olakšavati svim ljudima i nema ničega lošeg u tome da musliman u nekom ili nekim pitanjima slijedi ono što je sigurnije i što je teže. Međutim, ako bude stalno ostavljao olakšice i slijedio ono što je teže, onda će islam postati vjerom poteškoća. Allah subhanahu wa ta'ala želi ljudima od svoje vjere da im bude lahka i da bude prihvatljiva. Onaj ko posmatra pažljivo kuranske ajete i hadise i praksu ashaba, zapazit će da svi zajedno pozivaju olakšanju i uklanjanju poteškoća, zatim udaljavanju od ekstremizma i otežavanja. Navešću dva ajeta koji na to jasno upućuju. Prvi je 6. ajet iz sure Al-Ma'ide, jelalšanu karistu bilah, ma yuridullahu liyaj'ala alaykum min haraj. Allah ne želi da vam pričini poteškoće. A u 28. ajetu sure An-Nisa, 4. kuranske sure, uzvišeni gospodar kaže: "Stegubillah, yuridullahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa." Allah želi da vam olakša,
a čovjek je stvoren kao slabo, kao nejako biće. Također postoje mnogobrojni hadisi koji postiču na olakšanje i udaljavanje od žestine i pretjeranosti, a ja ću navesti neke od njih. Zabilježeno je da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi god bio u mogućnosti da bira od dvije stvari, on bi odabrao lakšu ako nije bila zabranjena i ova predaja je muttefek alejha. Jednom prilikom je rekao Muazu radijallahu anhu kada je oduljio učenje u namazu dok je bio imam: zar ti dovodiš ljude u iskušenje, o Muaze? I to je ponovio tri puta. To znači da strogost prema ljudima i stalno traženje od njih da radi ono teže za njih je fitna i stavljanje u kušnju. Iz ovog primjera možemo izvesti zaključak da je dopušteno čovjeku da bude strog prema sebi, tražeći ono što je savršenije i potpunije, ali čineći na file. Ali mu nije dozvoljeno da to traži od običnog svijeta, jer će ih tako svjesno ili nesvjesno rastjerati od vjere i dovesti u iskušenje. Radi toga bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi bio sam imao dug namaz. Zabilježeno je da bi toliko dugo u namazu uveče kada bi sam klanjao ostajao tako da su mu oticala stopala, a Aisha radijallahu anha je govorila: o Allahu poslaniče, zbog čega to činiš kad je tebi oprošteno sve ono što si učinio prije i poslije? A onda je on odgovorio: efela ekunu abden šekura, zar da ne budem zahvalan rob svome gospodaru. Međutim, kada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao, odnosno imamio svojim ashabima, on bi imao vrlo kratak namaz. On je tu praksu naredio i onima koji će doći poslije njega ovim riječima: kada neko od vas bude klanjao ljudima, neka skrati, a kada bude klanjao sam, neka odulji onoliko koliko god hoće. Prenosi Ebu Huzejfa radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: divna li je umjerenost u bogatstvu i divna li je umjerenost u siromaštvu i divna li je umjerenost u ibadetima. A Nebi Mes'udin radijallahu anhu anna rađulan kal: ja Rasulallah, inni la ta'akharu an salatil gadati min ajli fulanin mimma yutilu bina. Prenosi Ibn Mes'ud radijallahu anhu da je jedan čovjek došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kazao: o Allahu poslaniče, ja kasnim na sabah namaz zbog toga što taj i taj dulji u namazu, odnosno zbog toga što imam koji predvodi džemat dulji sa učenjem. Fama ra'aytu Rasulallahi sallallahu alejhi ve sellem fi mav'izatin ashadda ghadaban minhu yawma idhin thumma qala. Pa nisam vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem da sa više ljutnje govori kao što je govorio toga dana, pa je kazao: inna minkum munaffirina fa ayyukum ma salla bin nas falyatajawaz fa inna fihim ad-da'if wal kabir wa dhal haja. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: među vama ima onih koji rastjeruju, ko od vas bude predvodio džemat, neka skrati, jer među vama ima slabih, ima starih, ima onih koji žure, odnosno imaju neku potrebu. I svega što smo naveli vidimo da je olakšanje uvijek potrebno, poželjno i naređeno u islamu, a posebno danas kada su vjera i iman kod ljudi slabi, kada je materijalizam zavladao svijetom i kada je nemoral toliko raširen i skoro postao normalan da se smatra osnovom ljudskog života, a moral se smatra izuzetkom, i kada je vjeru postalo teško držati isto kao žeravicu u ruci. Sve ove stvari traže i zahtijevaju olakšice i olakšanja. Zbog toga su islamski pravnici za ovakve situacije u kojima se danas nalazimo i njima slične donosili pravila u kojima stoji da se koristimo određenim olakšicama. Oni koji kroče ovim putem ili koji se pripremaju da krenu,
moraju da upoznaju, razumiju i zapamte ovaj znak na putu dave pozivanja u islam, koji zahtijeva da slijedimo kuranski program i kuranske metode. Allah Lešanuhu u 125. ajetu, govoreći o pozivanju u čistu Allahovu vjeru, kaže: Stigbillah, ud'u ila sabili rabbika bil hikmeti vel mev'idati la hasanati vajadilhum billati hiya ahsan. Na put gospodara svoga mudro i lijepim savjetom pozivaj i sa njima na najljepši način raspravljaj. Ako pažljivo proučimo i prostudiramo ovaj ajet, vidjet ćemo da on upućuje na lijepu raspravu, odnosno on govori da raspravljamo na najljepši način, što znači ako postoje dva načina raspravljanja, jedan lijep, a drugi ljepši, onda nam je dužnost da upotrijebimo ovaj koji je ljepši. Tako, na primjer, ako se sa nekim raspravljamo, prvo moramo da iznađemo neke zajedničke tačke koje se nalaze između nas, a onda da to bude polazna osnova sa koje ćemo krenuti dalje, da ne primjenjujemo metod koji uglavnom mi vrlo često primjenjujemo, a to je da se uhvatimo za ono što nas razdvaja, odnosno što nas udaljava, i da naravno na tome baziramo našu diskusiju, odnosno našu raspravu. Lešanuhu u 46. ajetu sure Al-Ankebut kaže: Stigbillah, vela tuđadilu ahlal kitabi illa billati hije ahsan, illa alladhina zalamu minhum wa kulu amanna billadhi unzila ilajna wa unzila ilajkum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. I sa sljedbenicima knjige raspravljaj na najljepši način, ne sa onima koji su nepravedni, i reci: mi vjerujemo u ono što se objavljuje vama, a naš Bog je i vaš Bog. On je jedan i mi se njemu pokoravamo. Ako se ovako traži od muslimana da pozivaju i raspravljaju sa nemuslimanima, kako tek treba da muslimani raspravljaju sa drugim muslimanima s kojima ih veže islamsko bratstvo? Neki ne prave razliku u dostavljanju istine mudrošću i grubošću, iako među njima nema nikakve povezanosti. Imam Gazali u poglavlju o naređivanju dobra i sprečavanju zla u svom poznatom dijelu Ihya Ulumiddin veli: naređivati dobro može samo ko je blag u onome što naređuje, blag u onome što zabranjuje, ako je obazriv u onome što naređuje, obazriv u onome što zabranjuje, ako je fakih u onome što naređuje i fakih u onome što zabranjuje. Dalje se navodi da je neki čovjek ušao kod halife Ma'muna grubo, neuljudno i neobazrivo, od njega tražeći da radi dobro i da se kloni zla, ne znajući da svako mjesto i situacija mora imati obraćanje i govor koji mu odgovara. Halifa Ma'mun je na to kazao: o ti, budi blag u svome nastupu, jer je uistinu Allah subhanahu wa ta'ala poslao onoga koji je bolji od tebe onome koji je gori od mene. Kaže: poslao je Musa alejhiselam i Haruna njegova brata, oni su bili bolji od tebe, a poslao ih je Faraonu koji je bio gori od mene, i Allah je njima naredio. O tome Allah Lešanuhu govori u 43. i 44. ajetu surije Taha, stajdu billah, idheba ila Firauna innehu taga, idite Faraonu, on se uistinu osilio, فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ أَوْ يَخْشَى. Pa mu blagim riječima govorite, ne bi li on razmislio i ne bi li se on pokajao. Lešanuhu od nas traži umjerenost u svemu, pa i kada je u pitanju materijalno dijeljenje ili davanje,
o čemu Allah dželešanu govori u 67. ajetu sure Al-Furqan. Estaizu billah. Vellezina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. I oni koji kad udjeljuju ne rasipaju i ne škrtare, već se u tome drže sredine. Buharija prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: kada počnem sa namazom, ja poželim da oduljim namaz, ali čim čujem plač djeteta, ja skratim namaz kako bi olakšao dječjoj majci. Muslim prenosi u svome sahihu da bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi učio Kur'an predvodeći ljude u namazu, radije učio kraće nego duže ajete iz Kur'ana, a Aisha radijallahu anha kaže: poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi pokretom ruke upozoravao ljude od pretjerivanja, na primjer spajanja dana tokom posta bez iftara, i ljudi bi mu tad kazali: ali i ti to činiš, a on bi odgovorio: ja nisam kao vi, mene moj gospodar hrani, odnosno on mi daje hranu i piće. Olakšice u pogledu izvršavanja šerijatskih propisa su vrlo važan segment islama i te olakšice su posebno naglašene u tri slučaja. Prvi je u namazu, na način da se četverorekatni namazi se skraćuju na dvorekatne, to se odnosi na podne, ikindiju i jaciju namaz, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: to je sadaka od Allah dželešanuhu sadaka, pa prihvatite njegovu sadaku. Olakšica u pogledu skraćivanja rekata ide i dalje, pa se omogućava pored skraćivanja i spajanje namaza podne i spajanje namaza kao što su podne i ikindija i spajanje akšama i jacije, i to u vrijeme jednog ili drugog namaskog vremena. Bolesniku i staroj osobi je dozvoljeno da klanjaju sjedeći, da klanjaju ležeći na boku ili da klanjaju na leđima u skladu sa svojim mogućnostima. Ako bolesnik ili putnik ne mogu da koriste vodu, ili ako bi korištenje vode prouzrokovalo pogoršanje bolesti, umjesto abdesta se uzima tejemum. Amr ibn As radijallahu anhu je u bitci Zatus Selasil u snu doživio poluciju, pa je zbog straha od prehlade umjesto gusula kupanja on je uzeo tejemum i klanjao je sa svojim drugovima sabah namaz. To se nije dopalo njegovom društvu, pa su spomenuli taj slučaj poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, koji je kazao: Amre, klanjao si sa tvojim drugovima nečist, klanjao si džunub. A Amr ibn As radijallahu anhu je odgovorio: sjetio sam se riječi uzvišenog gospodara: Vela taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Ne ubijajte sami sebe, zaista je Allah prema vama milostiv. Ovo je 29. ajet sure An-Nisa, pa se poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo nasmijao i nije ništa kazao. Kala ibn Umar radijallahu anhuma: safertu ma'an nabiji sallallahu alaihi wa sallam ve Abi Bakrin ve Umara ve Uthmane fe kanu yusalluna dhuhra ve la asr rak'ateyni rak'ateyn la yusalluna qableha ve la ba'deha. Išao sam na put sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam sa Abu Bakrom, Umarom i Osmanom, pa su klanjali podne i ikindiju po dva rekata i nisu klanjali ništa ni prije ni poslije. Kada su u pitanju pomenute olakšice, one se vežu za sve mezhebe, a posebno kada je u pitanju naš hanefijski mezheb. Po našem hanefijskom mezhebu dužnost je musafira putnika da skrati namaz, a naravno da postoji mogućnost i spajanja namaza. Druga olakšica je olakšica u borbi, također se odnosi na skraćivanje namaza i klanjanje na jahalici. Ako se vojnici plaše od napada neprijatelja, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao izvidnicu konjanika da izvide i ispitaju vijesti o neprijatelju,
a on je ostao klanjajući sabah namaz i povremeno se okretao u pravcu iz kojeg treba da stignu konjanici, iako je on zabranio okretanje u namazu, a u namazu je bila njegova sreća i ugođaj za njegovu dušu. Zatim, kada je u pitanju treća olakšica, to je olakšica u postu, gdje putnik i bolesnik imaju pravo da mrse u toku Ramazana, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Allah voli da se koristite olakšicama kao što mrzi isto da činite grijehe, a ovaj hadis prenosi Ahmed. A Nebi Hureyre, Nebi sallallahu alejhi ve sellem kaže, prenosi Abu Hureyre radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: Inna dina yusrun velan yushada dina ahadun illa galabahu fasaddidu wa qaribu wa abshiru wa sta'inu bil gadvati wa rauha wa še'im minad dulđa. Vjera je olakšica i niko od vas neće pretjerivati, a da ga to neće savladati. Budite umjereni, trudite se da činite dobro, obveseljujte, činite ibadet u svakoj prilici, pa makar to bio mali dijelić noći koji ćete provesti u ibadetu. U drugoj predaji koju prenosi Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: Ela halakal mutanatti'un, prokleti bili oni koji pretjeruju. A Nebi Vakid al-Lejthi, anna Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem بينما هو جالس في المسجد والناس معه إذ أقبل ثلاثة نفر فأقبل اثنان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وذهب واحد فقال فوقف على رسول الله صلى الله عليه وسلم فأما أحدهما فرأى فرجة في الحلقة فجلس فيها وأما الآخر فجلس خلفهم وأما الثالث فأدبر ذاهبا. Prenosi Ebu Vakid al-Lejsi da su kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem sjedili ashabi u džamiji, pa su došla trojica ljudi. Dvojica su prišla dok je jedan otišao. Jedan od ove dvojice koja su ostala je vidio slobodno mjesto u halki, pa je sjeo na to mjesto. Drugi je sjeo iza njega, a treći je otišao. Falamma faraga Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem qal: Ela uhbirukum ani neferi thalatha. Kada je poslanik sallallahu alaihi wa sallam završio govor, on upita: Hoćete li da vas obavijestim o ovoj trojici ljudi? Emma ahaduhum fa ewa ila Allahi fa avahu Allah, fa emma l'akharu fa stahja fa stahja Allahu min, fa emma l'akharu fa a'rada fa a'rada Allahu an. Što se tiče prvog čovjeka, onoga koji je sjeo u halku na slobodno mjesto, on se približio Allahu i on se njemu približio. Onaj koji je stao, koji je sjeo iza halke, on se postidio i Allah dželešanuhu se njega postidio. A što se tiče trećega, on se okrenuo i Allah se od njega okrenuo. Jedne prilike je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio na putu sa ashabima, pa kada su zastali da pripreme hranu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih rasporedi ko će šta raditi, a on je ustao da sakuplja drva. Ashabi su od njega tražili da odmori, a on je to odbio govoreći: Allah mrzi čovjeka ko se izdiže iznad drugih, odnosno inna Allah yubghidu ar-rajula yata'ala ala rifaqih. On je prvi nazivao selam, prvi je započinjao razgovor sa ljudima, posljednji bi povlačio ruku prilikom rukovanja, a kada bi došao na sjelo, sjeo bi tamo gdje je bilo slobodno mjesto i nije dozvoljavao da mu se ustaje na noge, niti je on drugima ustajao. On je išao na pijacu i nosio je svoje stvari govoreći: Ene eula bi hamliha, ja sam najpreči da nosim svoje stvari. Sa ashabima je zajedno gradio džamiju u Kubavu i s njima je zajedno kopao hendek, a bio je u isto vrijeme komandant, odnosno bio je predsjednik. Oblačio je običnu odjeću i sam je krpio svoju pocijepanu odjeću, jeo je sa siromasima i rado se odazivao na pozive siromaha.
pazio je siromahe i u tom smislu je i sljedeća predaja koju prenosi Ebu Umame radijallahu anhu. Inna aqbata awliya'i indi la mu'minun khafiful hadhi dhu hadhin min as-salah ahsana ibadata rabbih wa yata'ahu fi sirr wa kana ghamidan fi an-nas la yusharu ilayhi bil asabi' wa kana rizquhu kafafan fa sabara ala dhalik. Najdraži moj štićenik je siromašni rob, vjernik, koji mnogo obavlja namaz, koji iskreno robuje svome gospodaru, koji je u svakoj prilici neprimijećen i ljudi ne pokazuju na njega prstom, njegova nafaka je oskudna, a on trpi. Thumma nakara bi jedihi faqal uđilet manijetuhu kallet bevakihi kallet uratuhu. Zatim je udario rukom i kazao, njegove želje će biti brzo ispunjene, za njim će se malo plakati i on iza sebe ostavlja malo imetka. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem postiče ashabe da čine dobro, makar to bila po našem mišljenju beznačajna, bezvrijedna stvar, a to je sklanjanje nečega sa puta što smeta prolazniku. U tom smislu je i hadis koji bilježi Muslim u Sahihu, a hadis prenosi Ebu Hurajra radijallahu anhu, el imanu bid'un ve seb'una šu'betan fe afdaluha qavlu la ilaha illallah ve adnaha imatatul eza anit tariq vel haja'u šu'betum minel iman. Iman se sastoji od 70 i nekoliko stvari. Najbolja je nema drugog Boga sem Allaha, a najmanja je uklanjanje onoga što smeta na putu, a stid je dio imana. Prenosi Enes ibn Malik radijallahu anhu, sjedili smo kod poslanika sallallahu alaihi wasallam kada je kazao, sada će se pojaviti jedan čovjek od stanovnika dženneta, pa se pojavio jedan ensarija čija brada je bila mokra od abdesta, a u lijevoj ruci je nosio nanule. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ponovio isto i narednog dana, pa se pojavio isti čovjek kao i prvi put, pa kada je došao treći dan, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ono što je rekao i prethodnog dana. Potom se pojavio isti čovjek, pa kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao za tim ensarijom, je krenuo Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma govoreći mu, moj babo se na mene naljutio, pa sam se zavjetovao da neću u kuću ući tri dana, pa ako mi dozvoljavaš da se sklonim kod tebe dok to vrijeme ne prođe. On se složi s tim, te je Abdullah radijallahu anhu ostao kod njega tri noći, ali nije vidio nikakav poseban ibadet u smislu obavljanja na fila. Kada bi se probudio iza sna, samo bi spomenuo Allahovo ime i prekrenuo bi se na drugu stranu i tako bi spavao sve do zori. Abdullah od njega nije čuo ružna govora. Nakon tri dana Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma mu reče da se njegov babo nije naljutio na njega, već je zbog toga što je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako je tri dana uzastopno ponavljao isto, a potom bi se on pojavljivao, odlučio da vidi šta to on čini od ibadeta i dobra, da bi i on to činio, ali nije ništa činio posebno. Ensarija odgovara, to što si vidio, to je to. Pa kada je krenuo, Abdullah ibn Omer radijallahu anhu reče mu, ali u meni nema podlosti niti prema jednom muslimanu, niti zavidim nekome od ljudi kome je Allah dao dobro više od mene. Pa je Abdullah kazao, to je u istinu pravi razlog. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje Ebu Zerra radijallahu anhu, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqi an-nasa bi khuluqin hasan. Boj se Allaha ma gdje bio, poslije učinjenog lošeg dijela učini dobro, jer će ga ono izbrisati, i lijepo se ponašaj prema ljudima. Upitan je poslanik sallallahu alejhi ve sellem šta će ljude najviše uvesti u džennet i vatru, pa je odgovorio,
al-dženne, fa kal takvallahi ve husnul huluk, najviše će u džennet ljude uvesti takvaluk, odnosno bogobojaznost i lijepo ponašanje. Ve suilan ektarima yudhilun nasen nar, fa kal al-femu val-farđ, pa je upitan šta će najviše ljude uvesti u vatru, pa je odgovorio uvešće usta i stidna mjesta. Braćo i sestre, budimo od onih koji olakšavaju drugima, a ne otežavaju. Budimo od onih koji se voli u ime Allah lešanuhu i nikome ne činimo nepravdu i pripremajmo se za dan, za smrt i u isto vrijeme za dan polaganja računa na sudnjem danu. Veselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Poštovani slušatelji, imali ste priliku slušati izlaganje našeg večerašnjeg gosta Nezim Efendije Halilovića na temu poslanikova umjerenost u ibadetu. Nekoliko poruka vaših smo dobili gdje ima i zanimljivih pitanja. Očekujemo i dalje vaše pitanja putem našeg kontakt telefona 062-215-541 062-215-541. Sada ćemo se odmoriti kratko uz ilahiju i onda ćemo nakon toga nastaviti. Ej ašici, hodite amo, da čujemo, pogledamo, kakvo nam je naše stanje. Kud idemo grne rane, kakvo nam je naše stanje, kud idemo grne rane. Dunja luk će brzo proći, valja vječno i kući doći. Sutra sunce će izaći, nas je ovdje neće naći. Sutra sunce će izaći, nas je ovdje neće naći. Poštovani slušatelji, nakon kratke pauze čuli ste nešto malo ilahija. Mi nastavljamo dalje, slušati dalje radio na Aba 107.2. Prvo pitanje glasi, koji je najosnovniji ibadet koji čovjek mora da obavlja? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji prenosi Abu Hurajra radijallahu anhu kaže: Bunijel islam ala hams, islam je sagrađen ili sazdan na pet stvari, na pet stubova ili temelja. Šehadete la ilaha illallah men Muhammed Rasulullah, šehadetu svjedočenje da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed sallallahu alaihi ve sellem posljednji Allahu poslanik, ve iqami salah, u obavljanju namaza, ve ita iz zaka, u davanju zakata, ve saumi Ramadan, u postu mjeseca Ramazana, ve hađil bejti men istata'a ilaihi sabila, i činjenju hađa ili obavljanju hađa za one koji imaju mogućnost za to. Nakon šehadeta, znači na prvom mjestu ovdje u ovom hadisu je spomenut namaz, naravno i ostali stubovi islama kad u pogledu ibadeta su vrlo važni. Kada je u pitanju ibadeta, općenito najvažnije za čovjeka muslimana je da obavlja ono što je farz, odnosno ono što je strogo naređeno, i o tome bi upravo trebalo govoriti, pogotovo u ovom našem vremenu trke i dinamike, da bi na taj način podstakli ljude da izvršavaju Allahove farzove, jer ćemo na sudnjem danu biti pitani da li smo izvršavali ono što je naša stroga obaveza. Skoro sam razgovarao sa jednim našim bratom koji radi u jednoj vulkanizerskoj radnji i kaže da mu vrlo često promakne podne namaz zbog toga što u tom periodu, u to vrijeme upravo ima najviše ljudi koji
koji, kojima je potrebno da, da izvrši određeni, određeni posao na, na autu. Kazao sam mu da to ne smije sebi dozvoliti, a on mi kaže da mu je dugo da ide u džamiju, da mu je daleko, da treba da se presvuče, ali u isto vrijeme i kada želi da klanja tu na, na radnom mjestu, da mu to oduzima vrijeme jer se radi o 10 rekata. Ja sam mu kazao da je njegova stroga obaveza, njegova dužnost da obavi, ako nije u mogućnosti da, da obavi, obavi sunnete i prije i poslije, poslije farza, da izvrši 4 rekata farza, jer će na taj način zaslužiti Allahu lešanuhu milost. I dalje pristižu pitanja. Drugo pitanje, može li se razdvojiti vjera od svakodnevnog života ili je to jedno te isto? Pa kada je u pitanju praktikovanje islama, odnosno čvrsto vjerovanje u Allahu lešanuhu, znači vjera je neodvojivi dio našeg, našeg života, tako da vjera prožima svaki naš pokret, svaki naš posao, svaki naš ibadet, pa i redovne, redovne poslove. Mi čak kada govorimo o ibadetima, smatramo da je ibadet samo ono što je strogo vezano za vjerske propise. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kaže da se u ibadet smatra i to da čovjek nahrani svoju porodicu, nahrani svoju ženu, da nahrani svoju djecu, i to se smatra nekom vrstom ibadeta, ako to naravno čovjek čini u ime svoga gospodara. Pa čak u jednom hadisu stoji da je i intimni odnos sa svojom suprugom, da se i to može smatrati ibadetom, pa su pitali ashabi kako to može da se smatra ibadetom. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, a šta misliš da je on to učinio na nedozvoljen način? Vezano za novotarije i sunet, možete li nam reći koje stvari čovjek treba raditi za svoga umrlog, a da od toga ima koristi umrli? Danas kada uporedimo neke stvari što muslimani praktikuju, ima velike sličnosti sa onim što rade druge vjere. Na primjer, sedmine, četrdesnice, godišnjice, ukrašavanje mezara, cvijeće, svjetlo u sobi gdje je neko preselio i slično. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kaže: "Iza matal insanu inqata'a anhu 'amaluhu illa fi thalath." Čovjek kada preseli, kada umre, kada napusti ovaj svijet, prestaju mu se pisati dobra djela osim u tri slučaja: sadakatin džarije, ako je ostavio trajnu sadaku, eva ilmin yuntafa'u bih, ili ako je ostavio neko znanje sa kojim se ljudi koriste i nakon njegove smrti, eva waladin salihin yad'u lah, ili ako je iza sebe ostavio hajli potomke, ako je ostavio hajli djecu koja mole uzvišenog gospodara za svoga roditelja. Znači, to su te tri stvari koje poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje i koje traju i nakon smrti čovjeka. Ono što bi mogli posebno ovdje naglasiti, a to je dova, odnosno sjećanje dovom svoga umrlog, na prvom mjestu svog umrlog roditelja, pa i svojih umrlih predaka, i da na taj način, obraćaju se uzvišenom gospodaru, molimo gospodara svjetova da olakša taj hayatul barzahije, ili život u kaburu do proživljenja, i da lešanuhu olakša polaganje računa na sudnjem danu. U našim prilikama u kojima mi živimo, imamo mnogo, možemo da kažemo, ružnih stvari koje su se uvriježile u naše živote, i iz dana u dan one se sve više praktikuju, u određenom smislu možda postaju kao neki vid obaveze za porodice. Kada je Džafer radijallahu anhu, Amidžić poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u jednoj od bitaka preselio, onda je Muhammed Islam kazao: pripremajte Džaferovoj porodici hranu, ili hranite njegovu porodicu narednih 7 dana, jer je njegova porodica pogođena njegovom smrću. U Bosni i Hercegovini prije 30-40, a pogotovo više godina, se zna, pogotovo u seoskim sredinama, je bio običaj da nakon smrti umrlog, da upravo komšiluk donosi hranu toj porodici, i da oni koji dođu sa strane, znači vrlo kratko se zadrže kod porodice, i da ako imaju potrebu za jelom, da to učine negdje u komšiluku, i da apsolutno ne opterećuju porodicu. U našim prilikama, nažalost, nakon dženaza koje se obave u našim kućama, odnosno u kućama naših umrlih, se
pripremaju ručkovi koji da, da ljudi ne znaju zbog čega su došli tu i oni koji bi iznenada došli u tu kuću mogli bi da pomisli da se eventualno ne radi možda o veselju, a ne da se radi, radi o žalosti. Kada je u pitanju znači, obilježavanje dana smrti, odnosno sedmine ili četeresnice ili, ili, ili pola godine, to su novotarije koje nisu bile prisutne u Bosni i Hercegovini i koje su uzele maha otprilike u zadnjih 10 ili 20 godina na imamima, odnosno na službenicima islamske zajednice, naravno da govori o tome da su to nove stvari, stvari koje nisu bile, bile prisutne ranije. I naravno da pokušamo da utječemo na vjernike, na muslimane, da svoje živote usklađujemo po principima islama. Želio bih pitati koliko je najbolje rekata klanjati za noćni namaz, šta na njima učiti i treba li ostaviti vitr namaz da se klanja i za noćnog namaza? Što se tiče salatul lejli, odnosno noćnog namaza, to je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je on redovno činio. Može da se klanja dva rekata i više, dva do 12 ili 20 rekata, znači koliko ko može. Nema nikakvog propisa, znači šta se uči na tim rekatima, ali preporučljivo je da se što više, što duže zadrži na rukju i na seždi i naravno da se i nakon namaza da se uči dova. Muhammed Islam je praktikovao da vitr ostavi znači pred kraj noći i da ga faktički klanja poslije noćnog namaza. Za one koji se plaši da se neće probuditi, odnosno da će možda prespati vitr namaz, onda je bolje da ga klanjaju prije spavanja kako ne bi doveli u pitanje znači ovaj namaz. S obzirom na napade na islam i muslimane, može li nam vaš uvaženi gost reći kako običan musliman da se postavi u takvoj situaciji? Svi mi ćemo na kraju krajeva u shodno našoj poziciji u društvu, našem emanet koji smo preuzeli, imati određenu odgovornost u smislu odbrane od tih ili stajanja odbrane od tih napada koji su sve više prisutni, odnosno u odbrani od te neke opće islamofobije. Kada je u pitanju obični čovjek, on će naravno, ako nije u poziciji da reagira u smislu da nešto demantira ili ako nije u poziciji da opovrgne bilo javno ili u nekom širem krugu, onda je dužan da u krugu ljudi sa kojima sarađuje, sa kojima djeluje, sa kojima radi, znači da ukaže na opasnost napada na muslimane, odnosno na opasnost napada općenito na islam. Allah najbolje zna. 062-215-541, 062-215-541 je naš kontakt telefon, možete i dalje slati vaša pitanja putem SMS-a. Sljedeće pitanje glasi, koliko mi u Bosni i Hercegovini slijedimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Pa, smatram da su Bošnjaci, imajući u vidu teško vrijeme kroz koje smo prošli, dobrim dijelom ipak sačuvali tu primjenu prakse poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odnosno slijedeње sunneta. Problem je bio ta tri protekla društveno-politička sistema u kojima su muslimani vjernici bili pod nekim stalnim pritiskom, pod stalnim presijama, tako da ovo neko vraćanje islamu od početka agresije na Bosnu i Hercegovinu pa na ovamo je sasvim jedan normalan slijed. Ja opet kažem da kada je u pitanju i slijedeње sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da to slijedeње treba da ima mjeru i da u ostalom iz ovog predavanja koje smo imali u kojem se govori o tome da Muhammed Islam preporučuje umjerenost u ibadetima i da je on kada su u pitanju dvije dozvoljene stvari uvijek birao onu koja je lakša da bi na taj način podučio svoje ashabe.
Ja se nadam da će buduće generacije Bošnjaka se još snažnije pridržavati sunneta i da će na taj način jačati međusobne veze i da će jačati međusobno bratstvo i da ćemo prelaziti preko eventualnih nesuglasica i nesporazuma na jedan islamski način, onako kako je to Muhammed al-Islam radio zajedno s svima sahabima. Sva bogatstva ovog svijeta u jednom bića sudao, kad bi Mekku gledao, pored Kjabe kad bi stao. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Allah, Allah, kad bi ušao na sađdu bi Rabbu pao, sa suzama u zikiru vječito bih tu osao. Allah, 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 ja Allah, daj da kad bih stao, u dovu bih stvorio se, u zanosu do vječnosti svome Rabbu molio se. Allah, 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 ja Allah, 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 ya Allah, daj da vidim Bejtullah. Kad bi zemzem vode pihno, teret duše ja bih skino. Lebbejk Allah, srce zbori, hvala Rabbu što me stvori. Lebbejk Allah, srce zbori, hvala Rabbu što me stvori. Molim milostivog da nagradi sve vas zbog truda koji ulažete na širenju istine, a posebno večerašnjeg gosta izdržljivog Allahovog roba. Sljedeće pitanje, evidentno je da bošnjačke porodice su u krizi. Da li je osnovni problem u neizvršavanju propisanih ibadeta? Bošnjačka porodica je razbijena iznutra i naravno za uzroci za to se mogu tražiti u mnogo faktora, odnosno u mnogo elemenata. Prvo, imamo taj neki postratni sindrom koji je prisutan u Bosni i Hercegovini. Zatim imamo vrlo negativnu ulogu medija, negativnu ulogu sredine. Imamo negativnu ulogu, možemo da kažemo, i u ovom odgojno-obrazovnom procesu gdje u stvari djeca u našim školama su sve više izložena tim raznim izazovima, gdje u stvari po mišljenju nekih pedagoga
djeca, bez obzira što žive zajedno u porodičnim domaćinstvima sa svojim roditeljima, u stvari žive posebne neke svoje svjetove iz razloga što zbog udovoljavanja ili pretjeranog udovoljavanja našoj djeci, u stvari djeca žive taj neki svoj poseban život, jer danas djeca imaju svoje posebne sobe, imaju kompjutere, televizore, walkmane, mobitele, imaju sve što im je potrebno, tako da skoro kada sam razgovarao sa jednim prijateljem Bošnjakom, onda mi kaže kako mi djeca odrastaju, u stvari sve više osjećam, sve više doživljavam, odnosno mene djeca doživljavaju kao neku vrstu bankomata, odnosno od mene samo traže novac za ono što im je potrebno i ništa, ni za šta me drugo ne pitaju. Znači, postoji mnogo faktora koji razbijaju našu porodicu iznutra, a jedan od osnovnih razloga je upravo udaljavanje od islama, odnosno izvršavanja Allahovih propisa. Žalosno je da je sve veći broj razvoda, da je veliki broj vanbračne djece, da je veliki broj pobačaja, da je jednostavno nemoral zavladao u društvu, tako da to oboljelo društvo treba liječiti, a najbolji lijek je upravo u vraćanju islamu, odnosno u pojašnjavanju islamskih propisa. To pojašnjavanje uz praktično djelovanje je naravno najdjelotvornije i najbolji način uticaja na pojedinca i na širu zajednicu. Da li se vaš gost slaže sa mnom, njegovo mišljenje jako cijenim, da lošem stanju u našem društvu doprinose mediji, skoro pa ništa nema edukativno. Na našim medijima možemo u većini slučaja vidjeti nasilje, nemoral i slično, čak i crtani filmovi su takvi da stalno se vidi nasilje i kako da se utiče na to. Mediji imaju vrlo negativnu ulogu, apsurdno je, a mislim da je to jedinstven slučaj, možda još u nekim zaostalim zemljama ili zemljama trećeg svijeta može se naći u dnevnoj štampi, mogu se naći reklame koje postiču na izravne kontakte sa osobama ili takozvani hotline, gdje imaju vrlo razvratne fotografije čak u dnevnoj i vrlo tiražnoj štampi, što se ne može jednostavno desiti u nekim razvijenim zemljama, gdje jednostavno i u elektronskim medijima čak u vrijeme kada su roditelji na poslu u to vrijeme prije podne ili neposredno poslije podne, na televizijskim kanalima se prikazuju vrlo razvratne serije, prikazuju se filmovi gdje imaju vrlo ogavne scene koje naravno negativno utiču na djecu, a u to vrijeme djeca jednostavno nisu pod kontrolom svojih roditelja. Tako da mediji itekako negativno utiču na formiranje tih mladih ličnosti, odnosno na formiranje naše djece, i o tome bi naravno trebalo povesti računa i potruditi se da u nekim zakonskim okvirima da se obezbijedi da makar u toj dnevnoj štampi ili u elektronskim medijima bar u nekim terminima, udarnim terminima, da bar nema onoga što poziva na razvrat ili što poziva na nasilje, upravo kada su u pitanju čak i crtani, najobičniji crtani filmovi, i oni u stvari sve više imaju elemenata nasilja ili elemenata razvrata, tako da to itekako negativno utječe na našu omladinu. Ja, obzirom da vrlo često koristim gradski prijevoz, vrlo rijetko mogu da uđem ili u trolejbus ili u tramvaj ili u neko drugo prijevozno sredstvo javnog prijevoza, da tu negdje u blizini ne bude neki mladić ili djevojka koji na Walkman slušaju takvu tešku muziku sa takvim ubitačnim ritmom, da meni koji sam na udaljenosti nekoliko metara od te osobe smeta šta se to u stvari u glavi dešava tog mladića ili djevojke, to samo oni znaju. Znači, vrlo je negativan naboj koji je prisutan općenito u medijima pa i u samoj sredini, tako da to naravno i takako negativno utječe na formiranje tih mladih ličnosti. 062-215-541. U tog predavanja su spomenute neke olakšice gdje treba olakšavati svoju vjeru.
Pitanje glasi, gdje je granica olakšica? Na primjer, neko kaže, ne moraš se ti pokriti, bitno je da vjeruješ Allahu subhanahu wa ta'ala. Drugi kažu, bolje je i da dotična osoba puši cigaretu, već da se drogira. Olakšice o kojima smo govorili u predavanju ne odnosi se na ovo. Kada je u pitanju pokrivanje, naravno da je tu šarijaski propis do kraja jasan i tu nema alima koji može da na kraju krajeva da neko pojašnjenje ili da na kraju krajeva može da opovrgne jasne kuranske ajete. Kada je u pitanju pušenje, odnosno kada je u pitanju pušenje cigareta ili duhana i poređenja sa drogom, mogu da kažem da se ulema po pitanju pušenja duhana ili cigareta razišla, da je većina islamskih učenjaka i većina centara za fetve da su za duhan kazali, znači da je haram, pa čak i oni koji su liberalni, oni kažu da je to mekruh tahrima, odnosno da naginje ovaj prema haramu, tako da kada bi samo uzeli nekoliko kuranskih ajeta ili hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem i to usporedili jednom analogijom, mogli bi da kažemo da je sasvim logično da zbog toga što je dokazano, medicinski dokazano da šteti, da vjerniku nije dozvoljeno da baca sebe u propast, vela tulku bi idikum ila tahluka, nemojte bacati sebe svojim rukama u propast, odnosno u provaliju, na kraju krajeva to i materijalno šteti čovjeku, tako da su to sve elementi koji ukazuju da je sam duhan, znači haram, odnosno ili kako neka ulema kaže mekruh tahrim. Kada je u pitanju droga, o tome nema apsolutno nikakvi dilema, droga je strogo zabranjena, odnosno haram, i to je jedna pošast koja je nažalost sve više prisutna u našem društvu. Sad je drugo pitanje zbog čega se nismo izborili kroz institucije, odnosno kako možemo kažemo kroz određene komune koje su prisutne na ovom dijelu, drugom dijelu, federalnom dijelu ili hrvatskom dijelu, gdje već imaju razvijeni centri, a kod nas se tek nešto radi na tome kod Ilijaša, odnosno Smolući kod Lukavca, zbog čega se nije znači prišlo rješavanju tog problema sistematski, odnosno planski. To je sad neko drugo pitanje o kojem se moglo možda nekom drugom prilikom govoriti. Dobro, nastavljam dalje. Selam mom dragom bratu u Derisu. Čujem podjele na evropski, bosanski, američki islam. Zar nije islam jedan? Islam je jedan, naravno imamo različite pristupe. Kada su u pitanju šerijaske norme, imamo četiri velika priznata mezheba, znači u određenim finesama, u određenim pitanjima postoje određene razlike, ali kada je u pitanju fundament islama, on je jednostavno nepromjenjiv i on je znači kao takav primjenjiv na svakom prostoru gdje god se nalazili muslimani. Naravno da imamo specifičnosti, okolnosti vremena u kojima se živi, i u tim okolnostima ima i mogućnost, znači primjenjivanje određenih ruhsi, odnosno određenih olakšica, naravno da se ne izađe iz okvira šerijata. Od sabaha pa čitav dan sam bila bolesna, glava me bolila i nisam smjela ni da se pomjerim. Ima li šanse da to nadoknadim? Molim Allaha da mi oprosti. Ako je tvoje zdravstveno stanje znači bilo takvo da nisi mogla znači da izvršiš ibadet, da nisi mogla znači da obaviš namaz stojeći ili onako kako je to propisano, Allah dželešanuhu nam je dao olakšice, odnosno mogućnosti, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to pojasnio, da osoba koja ne može da obavi namaz, ako se radi o bolesnoj osobi, ne može da obavi namaz stojeći, da to može uraditi sjedeći, ako ne može sjedeći, da namaz može obaviti ležeći na boku i tome slično, da osoba koja ne može da pomjera usnama, da to može da učini u mislima, tako da islam znači ima olakšice kada je u pitanju namaz, i vjernik ne bi smio sebi dozvoliti da izostavlja namaz, osim u nekim situacijama kao što je da izgubi svijest ili da izgubi pamet. U drugim situacijama naravno da bi trebalo da se potrudimo da izvršimo namaz. Ako ne možemo da izvršimo i sunnete, onda bar da se potrudimo da izvršimo farz, jer ćemo na sudnjem danu upravo biti pitani za farze.
Selam sa Kosova. Da li se namaz skraćuje zbog puta ili zbog poteškoća na putu, ako ih ima? Ako nemamo poteškoća, treba li se skraćivati namaz? Većina islamske uleme smatra da neovisno od toga da li se radi o poteškoćama ili se ne radi o poteškoćama, ako se pređe određena kilometraža, 80 nešto kilometara, bez obzira sa kojim prijevoznim sredstvom, znači da postoji mogućnost olakšice, odnosno da možemo da skratimo namaz, ili ako se radi o putniku koji putuje uz Ramazan, znači postoji mogućnosti da i da se mrsi taj dan, da bi se taj dan nakon toga napostio, mada ima znači alima koji smatraju da ako se radi o putu koji ne iziskuje neki veliki fizički napor, znači da nema razloga da se mrsi, odnosno da nema razloga da se skraći. Po našem hanefijskom mezhebu skraćivanje namaza bi trebalo u stvari da bude naša obaveza, i tu u pogledu znači u odnosu na ostala tri mezheba, tu je hanefijski mezheb možda možemo da kažemo najstrožiji, i zbog čega ne bi, kao što Muhammed Islam kaže, to je Allahov dar, pa ne odbijajte ono što vam Allah dželešanuhu daje kao dar. Šta je preporučljivo učiti kada, na primjer, studenti spremaju ispit da bi im Allah olakšao i povećao pamćenje? Naravno, vjernik bi trebao da bude u svakoj situaciji, da se trudi u stvari, da bude što više pod abdestom, jer je abdest oružje vjernika. Studenti bi trebali naravno da redovno uče, da pripremaju svoje ispite, da budu vrlo odgovorni u onome što im je povjereno od strane njihovih roditelja i naravno na kraju krajeva od strane šire društvene zajednice. Studenti treba da izvršavaju obaveze prema Lalušanu, redovno klanjaju namaz i da izvršavaju ostale ibadete, da se klonu svega onoga što Allah dželešanuhu zabranio, i da naravno posle namaza uči najobičnije dove. Te dove mogu da budu i na našem bosanskom jeziku, znači da moli Allah dželešanuhu da im pomogne, odnosno da im olakša da ispit koji im predstoji da ga se lakoćom položi. Poštovani slušatelji, polako ćemo odjavljivati večerašnje izdanje, treće izdanje emisije u ciklusu Upoznaj svoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iskro se nadam da smo svi zajedno se večeras okoristili o ovo izdanje i da ćemo nakon ove emisije malo razmisliti i svesti račun sami sa sobom, i da ćemo inšallah ta'ala početi drugačije raditi, naravno graditi sebe prema boljem za nas, a normalno i za našu okolinu i za naše društvo. To je bilo sve i do naredne emisije. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. لم يعود يبزعني نهر الدماء U vremenu punom košmara, laži, zabude, mnogi traže sreću, ali na pogrešnim vratima kucaju. O ti koji želiš sreću, ne možeš biti sretan bez islama. Čovječe, još nije kasno, još ti srce kuca, pokaj se. O čovječe, upoznaj islam, upoznaj svoga poslanika. Ja volim mog poslanika. Men aslama yaslam wa bil jannati yaghnam. Osjeti šta je sreća kroz ciklus predavanja Upoznaj svoga poslanika. Sallallahu alejhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alejhi ve sellem.